Predlogom programa podrške razvoju poljoprivrede iz budžeta opštine Gradiška biće izdvojeno 200.000 maraka. Planom koji su usvojili odbornici, najviše sredstava biće utrošeno na promotivne manifestacije i subvencionisanje dijela kamata za kreditna sredstva. Predstavnici opozicije predložili su drugi sistem preraspodjele skromnih budžetskih sredstava namijenjenih poljoprivredi. Stvarima da radimo na organizovanju otkupa i prodaje poljoprivrednih proizvoda, a mislim da je jedini način da to uradimo organizovanjem zadruga i zadružne delatnosti na području opštine Gradiška. Mislim, moramo da uradimo po uzoru na ostale gradove, tipa recimo Biljana organizovala svoju vlastitu zadrugu gdje je konkretno pokazalo i donijelo uspjeh u plasmanu i prodaji naših domaćih proizvoda na svim tržištima. Osnova razvoja poljoprivrede se bazira sa republičkog nivoa preko programa podsticaja za razvoj poljoprivrede i sela, gdje postoje značajna sredstva za ove namjene. Opština je izrazila jednu dobru volju sa 50.000 maraka subveniranje kamate za male kredite od 5 do 10.000 maraka za proizvođače sitnije i one srednje koji nemaju obrtnih sredstava da sad započnu proljetne radove u proljetnu sjetvu.